povodom zvaničnog početka Windows 7, Win-Win shopovi su organizovali jednu krajnje zanimljivu akciju. Naime, u noći 21. na 22. oktobar, oni su ponudili svojim kupcima mogućnost da prvi kupe novi operativni sistem iz Microsofta. Ova jedinstvena akcija je bila dopunjena specijalnom ponudom za sve kupce njihovih računara. Naime, prvih 77 kupaca bilo koje njihove gotove konfiguracije dobit će na poklon Windows 7. Kao što i sami možete videti, vladalo je veliko interesovanje za ovu nadasve neobičnu, ali vrlo zanimljivu ponudu.